Procedura za dodjelu donacija sportskim klubovima distrikta u iznosu od 1 000 000 konvertibilnih maraka realizovana je u veoma kratkom roku od oko 3 sedmice nakon usvajanja rebalansa budžeta u kome su navedena sredstva i obezbijeđena, kaže Abdullah Hiljazović, predsjedavajući Komisije Skupštine Brčko distrikta za upravu i financije, koja je i bila operativni nosilac ovog posla. U komisiji ističu da je teško očekivati da svi korisnici ovih sredstava budu u potpunosti zadovoljni, ali je u pitanju podrška koja za mnoge klubove predstavlja posljednju nadu. Ovo je stvarno jedna odluka za spas sporta, da se ovo nije uradilo. Mnogi klubove, evo prvenstveno fudbalski, bi se ugasili, njihova sezona je prva dolazi, tako da ovo je baš 5 do 12 bilo i smatramo da će pomoći klubovima da prežive. Neće ovo dati njima neku kvalitetno sufinansiranje do kraja sezone, ali evo imamo i projekte, imamo i narednu budžetsku godinu. Mišljenje poslanika Skupštine Brčko distrikta, kaže Iljazović, je da novac klubovima u buduće bude dodjeljivan u prvoj polovini godine kako bi im bio na raspolaganju u situacijama kada oni izmiruju svoje obaveze. Sami kriteriji po kojima je novac usmjeravan ocijenjeni su kao vrlo prihvatljivi i logični, kaže Iljazović. Utjecalo na to masovnost sporta, popularnost sporta, nivo takmičenja u kojim se klubovi nalaze. Gledali smo da to podijelimo i po sportovima, fudbal, košarka, odbojka, atletski sportovi, tako da smatramo da su kriteriji bili opravdani, da su stvarno dobro postavljeni, nisu definitivno idealni, ali jako je teško bilo skombinati 60 klubova da svi budu nekako pravedno zastupljeni. Najviše su dobili fudbalski klubovi, kaže Iljazović, jer je njih skoro polovina od ukupnog broja korisnika ove donacije, koja je jednoglasno podržana u Skupštini distrikta. Ali možemo reći da i košarka može biti zadovoljna, tu postoji samo 2 kluba. Što se tiče odbojke, smatramo da bi kroz projekte odbojkaš klubovi trebalo dobiti više novca, a njima sezona kreće kasnije, znači oni mogu više sačekati nego fudbalski klubovi, pa smo mi na jedan dio sredstava usmjerili to kome se sezona prije počinje, a to su fudbalski klubovi. Kada su obaveze klubova u vezi sa utroškom novca u pitanju, u Skupštinskoj komisiji koja je realizovala ovaj posao kažu da je naglasak na pitanjima suštinske, a ne formalne prirode, što znači da je i pravdanje utroška potpuno precizno i jasno pitanje. Što se iznosa donacija tiče, najviše ih je usmjereno prema fudbalskim klubovima. Goni Rahić je dobio 97.000, Ilička je dobila 65.000, Dezarša je dobila 58.000, Brezik je dobio 25.000, Lokomotiva 25.000, Prijedor 25.000, Ulović 25.000, Donji Rahić 25.000, to su i neki veći iznosi, to je išlo po rangovima, znači imate prvu federalnu ili prva RS-a, druga RS-a, druga federalna, prva županijska ili treća RS-a. Kada je košarka u pitanju, najviše 49.000 konvertibilnih maraka dobio je košarkaški klub Lavovi. A 25.000 KK Brčko distrikt, KK Lavovi nastupaju u premijer ligi ženske košarke, a Brčko distrikt nastupa u prvoj federalnoj ligi, tako da je tu po ligama razdvojeno. Što se tiče odbojke, 38.000 je dobio ženski odbojkaški klub Bima Jedinstvo. Muški odbojkaški klub Jedinstvo dobio je 33.000 konvertibilnih maraka. Ostali su dobijali po rangovima, možemo izdvojiti SDI Jedinstvo Boče, koji su dobili 25.000 za sljedeću odbojku. Oni su prošle godine nastupali na nekim europskim takmičenjima. Ovo su najveći iznosi, dok se cifra za ostale klubove kretala od 10 do 11.000 konvertibilnih maraka. Novac bi trebalo da bude na računima korisnika, kako nam je rečeno, za 5-6 dana.